izmirenje poreza. Bez struje. Balkanski špijun. Pad dinara. Umereno i oblačno. Za poreske obveznike posljednji rok za izmirenje poreza na imovinu i drugih lokalnih javnih prihoda je subota 15. novembar, podsjeća lokalna poreska administracija u Požarevcu. Odelenje lokalne poreske administracije u četvrtak i petak 14. i 15. novembra radiće produženo od 8 do 17 sati, a u subotu 15. novembra od 8 do 13 sati. Elektromorava Požarevac opštava da zbog radova na mreži sutra 14. novembra u vremenu od 8 do 14 sati bez električne energije ostaće potrošači naselja Smoljinac. U Centru za kulturu Požarevac večera se završava 7. smotra dramskih amatera Pomoravlja i Podunavlja Živka Matić. Predstavom Dušana Kovačevića, Balkanski špijun, ovogodišnju smotru će zatvoriti pozorište Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi. Večeras na završnoj večeri biće proglašen pobednik festivala. Pozorište koje ponese titulu pobednika nastupit će u revijalnom delu festivala Milivojev štap i šešir. Dinar je danas oslabio za 0,4% u odnosu na euro. Zvanični srednji kurs je 120,39 dinara za 1 euro, što je do sada najslabija vrednost domaće valute. Narodna banka Srbije juče je prodala 30 miliona evra. To je najniža vrednost dinara ove godine, dok je najviša bila 1. januara. U petak umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Krajem dana i uveče smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevna od 12 do 16 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, izvestan oprez savjetuje se astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Promenjivo raspoloženje, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Oprez u saobraćaju. Izmirenje poreza. Bez struje. Balkanski špijun. Pad dinara. Umereno i oblačno.